Najbolji teniser svih vremena Novak Đoković i njegova supruga Jelena Đoković već godinama uživaju u srećnom braku. Njihova veza, započeta u školskim danima, krunisana je sa dvoje dece. Novak Đoković je išao u osnovnu školu Bora Stanković u beogradskom naselju Banjica, a sa 12 godina njegovi roditelji su ga upisali na tenisku akademiju Nikole Pilića. Kasnije je upisao sportsku gimnaziju, iz koje je, prema rečima njegove majke, bio isključen. Nisu imali razumevanja za to što Novak nije mogao da sedi u školskoj klupi. Njegova majka, Dijana, morala je da ide pred disciplinsku komisiju kako bi objasnila gde je sve njen sin bio. Na kraju su je ocrnili i Novak je bio izbačen iz sportske gimnazije. Dijana je rekla da su im rekli da ne spominju da sa S od sportske gimnazije, naglašavajući da je trebala da dobije podršku i odgovarajući materijal za rad, kako je ispričala u podcastu. Što se tiče Jelene Đoković, tada Ristić, nakon što je završila osnovnu školu Drinka Pavlović u Beogradu, upisala je sportsku gimnaziju. Posle srednje škole nastavila je obrazovanje na Bocconi univerzitetu u Milanu, gdje je završila studije iz oblasti administracija i stekla master diplomu. Također, Jelena Đoković je 2011. godine stekla doktorat iz oblasti Luxury Management and Service na Internacionalnom univerzitetu u Monaku. Pored toga što je supruga našeg najboljeg tenisera, Jelena je i poznata po svom zdravom načinu života. Godinama se pridržava stroge veganske ishrane bez mesa, mlijeka i šećera. Izazove sa financijama prevazišla tako što je postala vegan, kako je sama ispričala. Mnogi nisu svesni da je Jelena Đoković prešla na veganski način ishrane iz nužde, a ne iz želje. O tome je govorila, objašnjavajući da je sve počelo tokom studija. Kako je rekla, razmišljala je o tome kako će preživjeti 3 godine bez dovoljno novca za obroke u restoranima i bez kuhinje u studentskom domu. Veganstvo je dakle nastalo iz potrebe, a ne iz izbora. Novak Đoković i Jelena Đoković, rođena Ristić, upoznali su se još u školi u Beogradu. Njihova veza počela dok su bili tinejdžeri, a tokom godina su se razvijali kao par. U braku su od 2014. godine, a venčali su u crkvi u Beogradu i na ceremoniji u Monaku. Njihov brak traje već 10 godina. Imaju dvoje dece, sina Stefana koji je rođen 14. i ćerku Taru koja je rođena 17. Tokom njihove veze Jelena je igrala značajnu ulogu u Novakovom životu, pružajući mu podršku u njegovoj teniskoj karijeri i angažujući se u različitim humanitarnim i društvenim aktivnostima. Oboje su se istakli u svojim oblastima, Nova kao jedan od najuspješnijih tenisera svih vremena, a Jelena kao poslovna žena i aktivistkinja, posvećena zdravom načinu života i različitim humanitarnim inicijativama. Također, odnos Jelene Đoković sa svekrvom Dijanom Đoković obično se opisuje kao pozitivan i podržavajući. Dijana je često isticala svoju podršku Jeleni i njenoj porodici, a Jelena je također govorila o Dijani kao o važnoj osobi u njenom životu. Obe žene su se angažovale u različitim humanitarnim projektima i često su viđene zajedno na porodičnim događajima i prilikama vezanim za Novakovu tenisku karijeru. Njihov odnos se može opisati kao blizak i prijateljski. Da podsjetimo da porodica Đoković je delimično bazirana u Monaku, gde imaju luksuznu vilu, ali često borave i u Beogradu. Njihov dom je mesto gde provode kvalitetno vreme zajedno, uključujući porodične aktivnosti i proslave. Novak Đoković je poznat po svom posvećenosti tenisu, ali također aktivno učestvuje u porodičnim obavezama i događanjima. Jelena se bavi različitim humanitarnim radom, kao i poslovnim projektima dok se brine o porodici i njihovoj deci. Jelena Đoković je posvećena zdravom načinu života, što uključuje vegansku ishranu, a njen životni stil i navike imaju značajan uticaj na porodicu. Ona je često isticala važnost zdrave ishrane i fizičke aktivnosti, što je i Novak usvojio i promoviše kroz svoje aktivnosti. Humanitarni rad. Novak i Jelena su oboje aktivni u različitim humanitarnim inicijativama. Njihova fondacija, Novak Đoković fondacija,
fokusira se na poboljšanje obrazovanja i uslove za decu u Srbiji i širom sveta. Jelena također učestvuje u različitim projektima i aktivnostima koje imaju za cilj podršku zajednici. I na kraju ukratko, život Novaka i Jelene Đoković je u velikoj meri usmeren na porodicu, zdravlje i humanitarni rad, dok Novak nastavlja da briljira u svojoj teniskoj karijeri.